Prije program Radija Crne Gore, Mozaik. U prije podnevnom programu o blogingu i istraživanju prirodnih potencijala uz jasni naputovanja. Kroz taj moderni način komunikacije i poslovanja, gošće Mozaika Radije Crne Gore, gospođa Jasna Gajević iz Podgorice, ljubiteljka prirode, planinarenja i fotografije, vrijednim tekstovima i fotografijama dočarava nam prirodne dragulje Crne Gore. Informativno i edukativno o prirodi, jasno, vjerno i zanimljivo. Uz elemente geografsko-istorijske i kulturološke prenosi nam gospođa Gajević svoja zapažanja iz raznih područja naše države, ukazujući na značaj prirodnog bogatstva i potrebu očuvanja. Ljubav prema planinama, jezerima Crne Gore, poštovanje prirode i apel da brinemo o njoj, uočavaju svi oni koji prate blog Jasnina putovanja. Ona kaže da želi što više ljudi da upozna prelijepe predjele Crnogorske i čini se da uspjeva u tome. Dio iskustva sa putovanja podijelit će sa slušalcima Radija Crne Gore u mozaiku. Dobar dan i dobro nam došli, gospođe Gajević. Dobar dan, bolje vas našla. Hvala vam. Kažu za osobe poput vas da imaju najbogatije i najinteresantnije atlase i život ispunjen radošću. Šta sve vama donosi boravak u prirodi i dokle seže ta istraživački nerv? Pa s obzirom da radim u kancelariji, to provodim 8 sati puta 5 dana sedmično uz računar, A i popodne često čitam portale, pišem blog. Boravak u prirodi mi prije svega služi, što bi danas popularno rekli, punjenje baterija ili resetovanje. Obično subotom ja i suprug idemo u šetnju, a jedino nas može spriječiti loše vrijeme u tome. Kad je loše vrijeme, onda to vrijeme iskoristim za, pri, za pisanje bloga. Taj dan u prirodi mi daje snagu za narednu radnu nedelju i oporavi me od prethodne radne nedelje. A u prirodi neupisjevo uživam i uživam u svakom pojavnom obliku prirode i ne mogu nikako da se odlučim da li više volim jezera, planine, da li stjenovite, stjenovite ili šumovite predjele, vodopade. A što se istraživačkog nerva tiče, on mi je možda i prerazvijen, pa često upadam u neke problematične situacije i neke moje istraživačke akcije Kad pomislim da sam baš imala sreću Što se nisam strmeknula, što nisam nešto polomila I tako dalje I onda dam sebi časnu pionirsku riješ Da se neću više ponašati tako neodgovorno ali to bude do prve sljedeće prilike. Gospodje Gajević, trebalo bi je li tako, znati i poštovati neka pravila kada je riječ o odlasku u prirodu, je li tako? Pripremiti se adekvatno, pratiti meteorološke naravno, uslove. Naravno, naravno, puno ovaj tu treba obratiti pažnju na mnoge stvari, a prije svega, kao što ste rekli na meteorološke uslove, znaju nekad naši meteorolozi da nekad, mislim, počešće znaju da promaše prognozu, ali planine su nekako hirovite. One znaju da iznenade i kad je prognoza za neke druge krajeve ovaj, ispravna, u planinama se nikad ne zna. Pogotovo, na primjer, na Orijenu ili tako. Bukvalno se oblaci na Vuku za 5 minuta. Dešavale neko, su da, se da, dešavale takve su nam se takve Najgora situacija nam se desila na Bjelasici i opisala sam to u jednom blogu sa crne glave. To mi je jedna od najtraumatičnijih iskusava kad je bila strašna grmljavina, grad, kiša i baš sam to i napisala da bih drugima skrenula pažnju da ne budu tako neodgovorni. Mi se trudimo koliko možemo, ali nekad omanemo. A nekad imamo toliko veliku želju da negdje pođemo da neke signali koji se ovaj pojavljuju i koji govore da će možda biti tako loše vrijeme. Zademar, ono kao neće, tako. valjda neće, valjda ili da ko neće, ono što kažu da, ko je najgori čovjek. <laughs> <Da>. <laughs> tako to bude. Za neke planinare, istraživače, ljubitelje prirode, izletnike i putopise, vikendi, slobodni dani, godišnji odmori i praznici, kako navode, najljepši su koliko ih provode u ruralnim predjelima, bez onih uobičajenih rituala i rekvizita. Sa porodicom i prijateljima, koji također cijene mir, čist vazduh i zelenilo. Kako ste vi počeli i šta vas je posebno motivisalo u tim pohodima i ispisivanju zelene ili zelenih priča? Pa, počela sam da idem u prirodu malo intenzivnije kad su mi djeca bila mala da njih ovaj učim ljubavlji prema prirodi, da obiđu dijelove, razne dijelove Crne Gore i obično smo ljetni raspust provodili na Žabljaku i tad su počeli naši zajednički planinarski pohodi. No, oni su nas brzo prerasli sa sposobnostima za planinarenje a i nismo im više bili interesantni jer često znam da kažem, kad su nas oni otkačili, ja i suprug smo rekli, ako neće oni s nama, možemo mi i sami. I tako smo krenuli sa krstarenjem po Crnoj gori. Moja prva i prvobitna ideja je bila da obiđem sva jezera u Crnoj gori, jer tako smo nekako počeli, ne znam, Zabojsko, pa Kapetanovo, pa tako dalje. I to je tako izgledalo jednostavan, jedan cilj, ah, kolika je Crna gora, koliko može imati jezera. Međutim, to uopšte nije tako prije tri godine, znači trebalo mi je negdje 15 godina da obiđem sva jezera, naravno nisam non samo jezera obilazila, a posljednje jezero veće koje mi je bio ono baš odavno, odavno želja da, ga, da dođem do njega, je Trnovačko jezero koji se nalazi teritorijalno na teritoriji Crne Gore, ali puno je lakši prilaz iz, sa teritorije Bosni i Hercegovine. Međutim, kad sam već, uh, kad sam objavila taj spisak jezera i fotografije koje su ih pratile, onda mi je poneko od ljubitelja prirode i poznavaoca većih od mene, jer imam takvih među Facebook prijateljima, rekao, a gdje su ti uh, Mratinska, a gdje ti je, ne znam, neka dva mala koja sad trenutno ne mogu ih se ne sjetiti sa prokletija, a gdje ti je Ropojansko koje inače periodično, pa ja sam ga posjetila, samo kad je bila livada, nisam da. u periodu kad je, kad je bila voda tu. I onda posle toga smo prešli na vrhove, a onda kasnije na svaki mogući iskriveni kutak za koji smo od bilo koga načuli. Da, reklo bi se da nema kutka naše države koji nijeste posjetili minulih godina. Čini mi se da ste stigli do nekih skrovitih mjesta brižno bilježeći specifičnosti tih lokacija. Na koje ste otkriće, gospođo Gajević, te vrste naročito ponosni, čime ste najviše zadivljeni na tim stazama? A ima dosta toga baš ne mogu sad teško istvoriti da. <laughs> Nova kratka tako? emisija da bi sad sve to ispričala, ali sad ne mogu reći otkriće, ali na neki način sam približila ljudima uh, Austrugarske tvrđave, odnosno ostatke Austrugarskih tvrđava za koje većina ljudi nije znala. Uh, nekako se poklopilo da uh, kad sam slučajno išla na Vrmac, vidjela sam ostatke Austro-Ugrske tvrđave i htjela sam, pozainteresovala sam se o čemu se to radi, na internetu bukvalno ni jednu riječ o tome nisam mogla da nađem. I tih dana je, uh, mislim, kod gospodina Sadiković, je tako nešto, gostovao gospodin Pavićević koji je izdao knjigu Verk Austro-Ugrske tvrđave u Crnoj gori u kojoj su detaljno opisane sve Svi ostaci tih utvrđenja, ali sa vojnog i istorijskog aspekta. Ja sam uspjela da dođem do te knjige i išla sam, obilazila sam ih, išla sam na lice mjesta, fotografisala ostatke, okolinu, opisivala put do njih, znači na drugi način nego što je to uradio gospodin Pavićević i to je išlo preko blogova i išlo u javnost, ljudi su bili oduševljeni i posle toga je krenula ta priča, otvrđavamo malo više, snimljeni dokumentarni film i tako dalje, pa ja sam jedna od pionira u, u približavanju tih tvrđava ovaj, ljudima, tako, tako da je. to mi je jedna od stvari na koju sam baš ovako ponosna. Pa da, sa razlogom zaista. Mnoge analize pokazuju da su se ljudi udaljili od prirode i da ih urbani stil života ukalupio, a razvojem moderne tehnologije mnoge, kako kažu i robotizovo, Kažu, nemaju svi sreću ili snagu da se odupru u virtualnom svijetu, da nađu mjeru i promjene način života. A ta promjena podrazumijeva zdravi život, uglavnom zahvaljujući boravku u prirodi. Dobijeli smo informacije da su se te navike malo mijenjale u vrijeme pandemije virusa korona. Kako je vaše mišljenje o tome, gospođo Gajević? pa ne bih sad htjela da sebi pripišem neke velike zasluge, ali ne i da budem preskromna da kažem da m, i ja nisam bar malo uticala na pozitivni trend odlaska ljudi u prirodi jer jesam. Opisala sam mnoge lokacije koje se nalaze tu oko nas, za koje je malo ko znao i do kojih nije teško doći, za koje ne trebaju neka velika sredstva, treba samo slobodan dan i nekoliko litara goriva i dobra volja. Posebno tokom pandemije, dok su ono opštine koje se sjećate bile zaključane Podgorica nema mnogo mjesta gdje može da se pođe u prirodu i onda sam ja i u tom periodu otkrila neka tu mjesta koje su tako reći tu na dohvat ruke, za koje vrlo malo ljudi znalo i ja do tad priznajem nisam znala. I onda su mi djeca govorila Ja o kažu nam drugovi, ma, tvoja nas majka spašava jer iz njenih priča uspijevamo da, da pođemo i da izađemo iz kuće i da odemo u prirodu. I često sretnem ljude koji su upravo pročitavši moj tekst pošli na određenu lokaciju. Baš prije neki mjesec bila je bio interesantan susret sa bračnim parom iz Beograda na Velikom Zebalcu, to je Moračka planina. Gospodja se pripremala za ovaj put tako što je pročitala moj tekst. I kad smo na vrhu, kad je ona spoznala ko sam ja, da sam ja autorka toga teksta, to je nastalo tako oduševljenje i tako smo se sprijateljili i sad smo u kontaktu. Divno. Kao dobar posnavalac prirode Crne Gore i borac za njeno očuvanje, u prilici ste duočite i primjere devastacije našeg prirodnog blaga. U ekološkoj državi, nažalost, crne tačke i tragovi ljudskog nemara ukazuju na nužnost organizovane intervencije i svakodnevno buđenje ekološke svijesti. Na šta danas želite da skrenete pažnju? pa uh, uvijek to spominjem kad god odem u prirodu ovaj imam ambivalentna osjećanja uh, jedno je osjećanje ushićenja svom tom je potom prirode i svim onim što što nam je dato kao kao eto da kao neka datost a s druge strane koliko stvari smo uradili loše uh, kao ljudi kao ljudski rod do prije neku godinu ubjedljivo najviše su me nervirale male hidrocentrale i mislim da je to najveće zlo koji su ljudi mogli da smisle i da sprovedu u dijelo, ali se nadam da je bar sad trenutno to se tome stalo na put. Osim njih, i ranije, a i posljednjih godina pogotovo, smeće je ono što uvijek, uvijek pokvari uživanju ljepotama prirode i onda samo pomislim kako reaguju stranci koji dođu u Crnu Goru kao ekološku državu koja ima fenomenalne prirodne ljepote i nađu se pored divljih deponija kojih ima bukvalno na svakom koraku. Smeće se baš, baš otrglo kontroli. Ne pomažu apeli, ne pomažu volonterske akcije, to je sve kratkoga daha. Moraju da se preduzmu odlučne mjere uz drastičnu, drastičnu kazenu politiku. I nažalost, mi e od ekološke države nismo i teško, teško da ćemo uskoro to i biti, jer mogu ja sebe sada proglasiti djevojkom, ali kogod me pogleda vidjet će ženu koja je zašla do boku godine, tako da ono što se na papir stavi i ono što je u realnosti to su dvije potpuno različite stvari i mora se moraju se sistemske mjere drastične i značajne preduzeti pod hitno ako ne mislimo da se bukvalno zatrpamo smećem i takvu sliku kad džaba vidi on, prokleti je džaba vidi durmitor, ako dođe na vidikovac i tu pored njega je tona smeća, to stvarno ostavlja baš, baš lošu sliku. Da, kliku mnogi su zaprepašćeni, na... zaista. Putem bloga i kolumni brojnim čitavcima godina vam kvalitetne, interesantne informacije vezane za biljni i životinski svijet, za prirodne fenomene, kulturno-istorijske objekte i druge znamenitosti koji nas uvode u život daleko od betona, buke i žurbe. I na moment, gospođo Gajević, čitajući vaše reportaže, Pomislimo da je vrijeme stalo te stapajući se sa netaknutom prirodom i dahom prošlosti, određeni kutak poželimo samo za sebe da traje ljepota i da uživaju sva čula i možemo reći da je vaša rad i takav pristup svojevrsni doprinos turističkoj prezentaciji Crne Gore. A vi imate potvrda zrne svakodnevno čini mi se. Pa, evo Moj blog je prilično čitan. Po blogu imam 15 do 35 hiljada pregleda, što je za naše prostore nije baš tako mala stvar. I prijatno se iznenadim baš gdje god se pojavim da ljudi čitaju i da su uglavnom su oduševljeni. E, mislim da su mi najbolji čitaoci naši ljudi rasuti širom svijeta. Njih vuče nostalgije i zahvalni su na svakoj riječi i svakoj fotografiji koja ih podsjeti na rodni kraj. Takođe pošto je dosta mojih tekstova pri samom vrhu liste kad se guglaju pojedini toponimi, a za neke možda možda čak i jedini, nadam se da i to doprinosi turističkoj prezentaciji zemlje. Mnogi me prijatelji i poznanici smatraju turističkim ambasadorom i misle da sam sigurno u institucijama sistema prepoznata kao takva, međutim nisam. Nikad ni od koga nisam dobila baš nikakvu makar pohvalu zvaničnu, a nešto drugo. E, to nas zaista žalosti. Na putovanjima srijećete i mještane zapažate obilježja seoskog života, prednosti, nedostatke, možda i požalite zbog godinama, pa možemo reći i decenijama opustjelih sela, te potrebu da država napravi valjanu strategiju razvoja, obezbjeđivanja infrastrukture i unapriđenja kvaliteta života. Ah, gdje god mrdne vidim opustjele škole, što me najviše rastužuje napuštena sela, kao što ste rekli. Tako. Međutim, možda poslednje dvije, tri godine čini mi se da ima nekih pomaka, malih, ali ipak pomaka, u tom pravcu. Evo, na primjer, ove godine sam imala veliko zadovoljstvo da budem sa ekipom novinara u posjeti seoskim domećinstvima i katunima na sjeveru naše zemlje. I tu vidim veliki napredak, prije svega zahvaljujući angažovanju rijetkih entuzijasta, a to su, na primjer, petorka iz Regionalne razvojne agencije za Bjelasicu, Komove i Prokletije, zatim Anka Kujović iz Ministarstva turizma, Biljana Božović iz Nacionalne turističke agencije ljudima koji su voljni da ostanu na sjever zemlje, da bi se bavili poljoprivredom i turizmom. Država treba da pruži svu moguću pomoć. Za početak trebaju da se poprave putevi. Mislim, ne moraju to da se putevi asfaltiraju, jer to isto malo, ovaj, ako će divlja ljepota i to, ne treba asfalt. Ali velike razlike između onih puteva kojima ne može da pođe, prođe prođeni kamioni, terensko auto i dobrih makadamskih puteva, i to je minimalni, minimalni preduslov da se katuni zadrže. Do vijesti u 11 sati i još 4 minuta. Evo mi ćemo kratko za kraj da nam kažete koje su vam nove putopisne stranice, šta planirate, koji će to lokaliteti biti, koji plijene vašu pažnju i van Crne Gore. Ah, imala sam velike planove koji su pali u vodu prvo zbog bolesti moje a onda i zbog korone i sad sam postala mnogo skromnija i zadovoljna time da barem obiđem region. Nešto sam već prošla, ali nisam još stigla da opišem, a ponešto imam u planu za neki naredni period. Sve u svemu uvijek imam spisak sa daljim sa željama. I i trenutno su na njemu uglavnom vrhovi na koje još se nisam uspentrala a nadam se da mogu, i to su pretežno vrhovi moračkih planina i sinjajvine. Bilo je prijatno zaista razgovarati sa vama, nadam se da ćemo imati još ovakvih susreta pred mikrofonima Radije Crne Gore i želimo vam zdravlje, radosti i uspjeh. I ja se nadam da ćemo imati prilike još da se čujemo Sakako. i vama se zahvaljujem na pozivu. <laughs> Molim, hvala vam. Poštovani slušalci, bila je ovo još jedna zelena priča Mozaika Radija Crne Gore kojom smo željeli, zahvaljujući gospođi Jasni Gajević, da pocijetimo na naše prirodne ljepote uz cilj da poštujemo i čuvamo prirodu, te i da na taj način oplemenimo dušu i život učinimo kvalitetnim.